Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo je po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsilo direktora obavještajno-bezbjednosne agencije BiH Osmana Mehmedagića, terete ga za više krivičnih djela. Detalje donosi Larisa Omerčić. Larisa, da li je završeno saslušanje Mehmedagića i šta o hapšenju kažu tužilaštvu i kantonalnom MUP-u? Saslušanje još uvijek nije završeno. Prema informacijama koje imamo, direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić još uvijek se nalazi u prostorijama MUP-a na saslušanju i kriminalističkoj obradi. To nam je potvrđeno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, koje je reklo da vodi istragu u kojoj se osumnjičeni Mehmedagić tereti za nekoliko krivičnih djela, a to je krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlasti, krivotvorenje isprava i pranje novca. Također rečeno nam je da postupajući tužilac koordinira rad policijskih snaga na terenu, te će tokom dana narediti dalje aktivnosti u ovom predmetu. Nezvanične informacije koje se pojavile u medijima da se policijske snage nalaze ispred privatne kuće Mehmedagića ovdje u Sarajevu i da će upravo biti obavljena procjena vrijednosti te kuće, no kao što rekoh, to su za sada nezvanične informacije i niko se po tom pitanju još uvijek nije oglasio. Podsjetit ću, protiv Mehmedagića na sudu BiH vodio se postupak, ali je prošlog mjeseca drugostepenom presudom on oslobođen optužbe o počinjenju krivičnog djela zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Vijeće apelacionog odjeljenja donijelo je presudu kojom je kao neosnovana odbijena žalba tužilaštva BiH, te je potvrđena prvostepena presuda ona od 19. februara. Tužilaštvo BiH teretilo je Mehmedagića i službenika Ose Pekića kako su zloupotrijebili položaj ili ovlaštenja i kako su također koristili resurse OSE u privatne svrhe. Podsjetit ću da istovremeno tužilaštvo BiH vodi istragu i kada je u pitanju diploma direktora obavještajno-sigurnosne agencije, pa je tako prvo inspektorat Republike Srpske poništio diplomu direktoru OSE koju je stekao na Univerzitetu za poslovne studije Banja Luka. Međutim, Osnovni sud u Banja Luci poništio je rješenje inspektorata i utvrdio da je ta diploma validna, ali tužilaštvo se tu nije zaustavilo, istraga je i dalje nastavljena u ovom predmetu. Nedavno je uhvaćen i direktor Američkog univerziteta u Tuzli, Denis Prcić, zbog sumnje na krivično djelo pomoći počinitelju nakon izvršenja krivičnog djela. Navodi se da je direktor obavještajno-sigurnosne agencije on navodno pomogao da stekne diplomu na ovom američkom univerzitetu. Također, po nalogu suda, obavještajno-sigurnosna agencija BiH dostavila je početkom mjeseca personalni dosije Osmana Mehmedagića MUP-u kantona Sarajevo. Predmetni dosije je predat ovlaštenim službenicima MUP-a kantona Sarajevo, nakon čega su se iz OSE tada saopštenjem oglasili da je sud BiH u skladu sa zakonom o zaštiti tajnih podataka licenciran za čuvanje tih tajnih podataka. Toliko za sada, mi svakako razvoj ove situacije pratimo tokom cijelog dana.